sve uticaja razvrstava na dve podanalize. To su stvari cele analize s tim što se obe sastavljaju na kraju u jednu opštu situacijalnu analizu. Okruženje obuhvata devizne kurse, kamatne stope, ekonomsku stabilnost, inflaciju, cene goriva, javnog prevoza, privatizaciju, usaglašavanje deviznog kursa. Znači, u suštini sve ono sa ekonomske strane gledišta što svakodnevno utiče na naš život, a opet kažem nije direktno iz same opštine, znači iz prostora opštine, nego je, da kažem, nekom nacionalnom i globalnom nivou. Trošno okruženje, takođe, znači, stanje sociološko i kulturološko u državi i šire, to znači podrazumeva način života i vrednostne trendove, pretnje po zdravlje, slobodno vreme, tj. Kako se koristi slobodno vreme, novi ukusi društvenih trendova, globalno selo, uticaj medija, znači neke stvari koje se tiču kulture. Za jednu analizu prilikom razvoja turizma, tu spadaju globalni distribucioni sistemi, internet marketing, virtualna stvarnost, mada više u smislu Google mapa nego u smislu prave virtualne stvarnosti. Ekološko okruženje obuhvata pritisak na životnu sredinu, tržišnu brigu za odgovorna putovanja, svest o ugroženim vrstama, povećanje važnost za vrednost, održivost i etično. Znači, u suštini, ekološko okruženje predstavlja opštu svest nacije i države prema ekologiji, prema zaštiti životne sredine i prema održivom razvoju turizma. Legalno okruženje, to je legalno pravno, obuhvata pravne norme i sisteme, zakonsku regulativu, zakonsko ograničenja, birokratiju i sva druga legalno pravna pitanja koja mogu da utiču, to je, na primjer, proces kategorizacije, proces, ne znam, osnivanja. Analiza tržišnih trendova, to je već, da kažem, druga eksterna analiza, oslanja se na dublje analiziranje udela tržišta, performanci, trende u turizmu i segmentacije tržišta. Analiza se izražava u broju rasporedu noćenja, potrošačkim navikama, zaradama u turizmu. Znači, ova analiza treba da obuhvati gde se naša opština u suštini kotira otprilike po tržišnim trendovima.